Danas smo više nego ikada svjedoci važnosti brige o zdravlju, redovnim kontrolama, sistematskim pregledima i generalnoj prevenciji bolesti. I pored svih modernih dostignuća, tradicionalna medicina ipak nije uvijek u mogućnosti da otkrije sva skrivena i podmukla oboljenja prije nego što ona preraste u ozbiljan zdravstveni problem. Zbog toga se posljednjih godina mnogi naučnici i ljekari okreću kvantnoj medicini kao alternativnoj medicini budućnosti. Kvantna soba se sastoji od četiri ovakve kvantne ploče koje su u ovim gravurama su nanokristali metala koji obrazuju jedno elektromagnetno polje koje širi svoje elektromagnetne talase, nalaze se ispod dušeka i pokrivaju cijeli krevet na kom klijent leži i vraćaju polaritet našim ćelijama na pozitivno i uspostavljaju balans svih naših organa, znači psihofizičku ravnotežu organizma dovode u balans, što je najbitnije. Ljudski organizam je sposoban da proizvodi sve neophodne elemente koji su potrebni za pravilan rad organa, od lijekova protiv bolova i nesanice, diuretika, antibiotika do lijekova za smirenje. Međutim, kada tijelo ispadne iz balansa, pravilan način doziranja ovih elemenata se urušava. Iskustva su pokazala da kvantne ploče i inače ti talasi utiču pozitivno prvenstveno na polaritet ćelija, podiže se energetski nivo, bolja je iskoristivost svih naših aktivnih principa koje unosimo putem hrane, a isto tako svi otrovi i vrši se detoks organizma se izlučuju bolje preko membrane iz organizma putem urina. Zatim pozitivno djeluje i na centralni nervni sistem, poboljšava san, na depresiju, na anksioznost, na sve organe, unutrašnje vitalne organe, na srce, na krvotok, pluća, bubrege, jetru, znači koštano-zglobni sistem, na alergije, jača imunni sistem. Terapije se preporučuju svima, od djece do odraslih. Kvantne ploče jedino ne mogu koristiti osobe sa ugrađenim bajpasom. Tretman je potpuno bezbolan i ne postoji nikakva posebna priprema za njeno provođenje. Najbolje je odraditi prvo analizu stanja našeg organizma. To je toliko senzibilna ova kvantna sonda koja može da registruje i najmanju promjenu u poremećaju rada ćelije i organa. Znači imamo idealno stanje koje je u frekventnim vrijednostima, zatim oscilaciju kad je blag poremećaj, zatim imamo malo veći poremećaj, to je neko žuto polje i u crvenom polju je znak da već bolest je nastala i da treba da se obrati pažnja na liječenje, dok u ovim početnim stadijumima možemo recimo da načinom ishrane, uzimanjem nekih suplemenata, da popravimo stanje. Zato je dobro da možemo preventivno da reagujemo prije nego što nastane, jer nastanak bolesti je malo duži proces. Možemo preventivno da djelujemo, da povratimo sve naše ćelije i organe u neko normalno stanje kako treba da funkcioniše po našem nekom DNK. Što se tiče pregleda, on je potpuno niti zrači, niti je neprijatan, a vrlo pouzdan i efikasan, jer ti elektromagnetni talasi zaista mogu da detektuju i najmanju promjenu u organizmu. A što se tiče ležanja na kvantnim pločama, znači ništa, samo klijent koji liježi, prije nego što legne, popije 2 decilitra energizovane vode, jer postoji specijalan čip ove kompanije kvantno-holistička regeneracija koji našu običnu vodu iz česme pretvara u najčistiju izvorsku vodu, kao što bi rekli ono živu vodu. I dok 40 minuta se leži na pločama, ta voda sve ono što se pokrene iz organizma negativno pomaže da se izluče svi otrovi iz organizma, a kad se završava posle 40 minuta, također se preporučuje da se popiju 2 decilitra vode. Posle ležanja od 40 minuta, klijent staje ispred sistema protiv virusa, gljivica i bakterija. 3 minuta ispred antivirusnog, 3 minuta ispred antibakterijskog i 5 do 7 minuta ispred antigljivičnog. Upravo zbog spora, to su jajašca od gljivica koja su mnogo teže uništiva.
I također se preporučuje da klijent popije malo više vode posle stajanja ispred sistema, bar pola litra. Da bi doveli organizam u balans, potrebno je uraditi najmanje 5 tretmana. Optimalno je 10, a ako postoji neko hronično oboljenje, da li je problem sa venama ili problem sa srcem ili neka hronična bolest, onda može i više. I preporučuje se 2 puta godišnje. Virus korona je značajno uticao na narušavanje zdravlja mnogih osoba, ali terapeut ističe da se i to može spriječiti. Na kom principu djeluje? Blokira se rad virusa, gljivica i bakterija, ne dozvoljava da se dijele nanočipovi kristala također koji su raspoređeni u spiralu po zlatnom presjeku i posle stajanja ispred sistema, kad se popije što više tečnosti, oni se izbace iz organizma, a naš organizam tako ojačan se organizuje sam svoju odbranu. Ova analiza se ne smatra dijagnostičkom metodom. Namijenjena je svima koji žele da na jednostavan način saznaju u kom pravcu treba da koriguju svoje navike kako bi poboljšali kvalitet zdravlja.